Grad Vranje će zajedno sa USAID-om i organizacijom Transparentno Srbija raditi na reviziji i finalizaciji antikorupcijskog plana po modelu koji je izradila Agencija za borbu protiv korupcije. Radit će se i na formiranju nezavisnog tela nadležnog za praćenje lokalnog antikorupcijskog plana. Krajem prošle godine potpisan je memorandum o saradnji, a raspisan je javni poziv za formiranje javne grupe koja će se baviti revizijom LAP-a. Zamenik gradonačelnika Nenad Antić govorio je o dinamici planiranih aktivnosti, a podsjetio i na aktivnosti koje lokalna samouprava preuzela u prethodnom periodu. Nadam se da ćemo ovog puta doći do LAF-a. Znate da u prethodnom periodu smo došli do te neke poslednje faze kada smo uputili predlog, kada je komisija uputila predlog za izbor članova LAF-a u skupštinskoj proceduri, dakle skupštini grada. Međutim, jedan od kandidata je odustao i ušli smo u taj vakum gde smo došli do toga da imamo samo dva kandidata, dva člana za LAF koji nije mogu da radi u tom mandatu i tom obimu. Tako da se nadam da će ovaj projekat rezultirati tamo sredinom ove godine, da imamo konačno to telo za koje se ja lično i svi mi borimo. Kroz ovaj projekat, projekat za odgovornu vlast, podržava napore vlade Srbije u borbi protiv korupcije i poboljšanju i promovisanju dobre uprave kako na nacionalnom, tako i na lokalnom nivou. Mi pružamo tehničku pomoć lokalnim vlastima kako bismo poboljšali primenu lokalnih i sprovođenje lokalnih planova za borbu protiv korupcije, kako bismo uspostavili sisteme zaštite, odnosno sproveli sisteme zaštite uzbunjivača, povećali transparentnost funkcija vlasti i poboljšali angažovanje građana u procesu donošenja odluka na lokalnom nivou. Bridgers je predočila rezultate istraživanja na osnovu koga je utvrđeno da je korupcija ključni problem građana Srbije odmah iza malih zarada i nezaposlenosti. Uprkos tome, veoma mali procenat stanovništva zna šta su antikorupcijske mere. Biće zanimljivo svakako i koristiti ova iskustva koje ste imali do sada u ovim ranim koracima ka izradi lokalnog antikorupcijskog plana, jer revizija, možda se neki od vas pitaju čemu revizija, zašto sad radi revizija ako Vranje već ima usvojen taj antikorupcijski plan, suština je u tome da bi trebalo da se taj proces uradi kako bi bile obuhvaćene na adekvatan način sve one mere koje su prepoznate u modelu lokalnog antikorupcijskog plana koji je Agencija za borbu protiv korupcije predložila. To naravno ne znači da ono što je Vranje unijelo u sadašnju verziju lokalnog antikorupcijskog plana, a što je van tog modela, treba da se odbaci. Ne, naravno, radna grupa bi trebalo da pogleda sve te aktivnosti i da zadrži sve ono što može da bude neki plus, neka dodata vrednost. Na konferenciji za medije upućen je poziv organizacijama civilnog društva, pojedincima i medijima da doprinesu radu na reviziji i finalizaciji lokalnog antikorupcijskog plana. Inače, grad Vranje je pionir u ovoj oblasti, budući da je još 2015. godine izradio lokalni antikorupcijski plan, mnogo pre nego što je to bila zakonska obaveza.